Dragi prijatelji, izuzetno mi je čast i zadovoljstvo što smo danas, 13. siječnja 2025. godine, u Osijeku održali i inicijalni sastanak članova stranke Dom i nacionalno okupljanje, gdje je tema bila zapravo organizacija samoga rada stranke, kako organizacija u smislu osnivanja podružnica po terenu, tako i organizacija rada za nadolazeće lokalne izbore. Ono što je naš cilj i ono što je naša misija je da kroz kontinuirani rad okupljamo sve ono što diše hrvatsko i kome je domovina na srcu, te kroz odabir tema komuniciramo najvažnije stvari, ključne stvari koje se tiču naših lokalnih zajednica. I kroz to se zapravo pripremamo za same izbore na kojima ćemo sasvim sigurno polučiti izvrstan rezultat. Ovo je jedan prvi od mnogo koraka u životu stranke Dom i nacionalno okupljanje na razini Osječko-baranjske županije. Jedan prvi od mnogih. Našim radom ćemo zagarantirati da i čuje se glas onih kojima zaista je Hrvatska na srcu i onih koji su zapostavljeni u ovom duopolu koji vedri i oblači našom državom već nekoliko desetljeća. Tome ćemo stati na kraj i krenuti putem boljitka svih nas.